Repriza prošlogodišnjeg finala Kupa, gostovanje na Pecar ekipi, široko, koja su očekivanja? Kao što kažete, prošlogodišnji finalisti se sastaju već u ranoj fazi u osmini finala, ali to je fudbal, tako je žep htio da bude ovaj put. Prošle godine smo imali dvije odlične utakmice, to očekujemo isto da će biti sada u Širokom Brijegu. Mi smo aktuelni osvajači, oni su finalisti sigurno. Ajde da kažem da nema nekog velikog favorita, mi ćemo pokušati sve, vraćamo sve da odigramo dobru utakmicu i da prođemo dalje. S obzirom da je Sarajevo aktualno sve titule, postoji li neka možda neki mali pritisak pred osminu finala? Pa vidite, mi smo osvajači duple krune, ajde da kažem, i Sarajevo je veliki klub, uvijek postoji neki mali pritisak i uvijek se od vas očekuju uspjesi, pobjede, tako da i pred ovu utakmicu, ali to je, ajde da kažem, neki pozitivni pritisak koji može samo da nas digne još više i da odigramo što bolje. Hvala i sretno.